Gradska opština Palilula nastavila je sa uređenjem sportskih igrališta na području opštine. Košarkaški teren u naselju Bubanje dobio je nove koševe. Akcija gradske opštine Palilula se nastavlja preko Kancelarija za mlade. Dakle, uređenje i međublokovskog zelenjela i međublokovskog prostora tamo gde postoje igrališta za male sportove. Kao što vidite, ovde jeste potreba jer je ovo jedino igralište ovog tipa u naselju Bubanje. U produžetku ovog igrališta nalazi se mobilijar koji smo implementirali preko projekta sa Naftnom industrijom Srbije i vrednost tog projekta je oko 500.000 dinara. Igralište je uređeno na inicijativu meštana ovog dela Niša i Kancelarije za mlade gradske opštine Palilula. Nakon otvaranja prostorije Kancelarije za mlade gradske opštine Palilula, veliki broj mladih se uključio u rad. Jedna od ideje jeste bila obnavljanje sportskih terena i igrališta, prevashodno što je sport, zdravi stilovi života, fizička aktivnost najbitnija za formiranje jedne mlade osobe. Puno je dece ovde, za vikend naročito, tako da je sad ovo dobro došlo. I veoma brzo smo dobili, za 4-5 dana smo dobili nove table i koševe i mrežice. Kako je istakao predsjednik opštine Palilula, sa uređenjem sportskih terena na području ove opštine nastavit će se i u narednom periodu u svakom naselju gde postoji građanska inicijativa.